Hvala Nisi Marija još jednom. Evo, pozdravljam i one koji su došli poslije, pa ih nisam pozdravio. Vjerujem da mi je Gospodin stavio na srce da večeras govorimo o zagovornoj molitvi i poveznici između razlučivanja dobra i zla sa zagovornom molitvom. Zapravo malo ćemo govoriti o daru razlučivanja duhova. Neki kažu prijevodi razlikovanja duhova, to je jedno te isto. I malo ćemo govoriti o zagovornoj molitvi. Evo, pročitat ću nešto iz Ivanovog evanđelja, 14. poglavlje, o obećanju duha. Znači, naslov tog dijela je obećanje duha. Ako me ljubite, zapovjedi ćete moje čuvati i ja ću moliti Oca i On će vam dati drugoga branitelja, da bude s vama zauvijek. Duha istine kojega svijet ne može primiti jer ga ne vidi i ne poznaje. Vi ga poznajete jer kod vas ostaje i u vama je. Neću vas ostaviti kao siročad. Okay. Kratko samo ću nešto reći u ovom dijelu. Znači, ovdje Isus kaže, ja ću moliti Oca i On će vam dati drugoga branitelja. Ovdje opisuje Duha Svetoga, Otac, Sin i Duh Sveti. Oni, njih troje, oni su jedno. On ovdje opisuje stvari kakav je On. On je zbog nas, za nas i Duh Sveti je branitelj. I kaže u naslovu obećanje duha. Želim vas ohrabriti da vjerujete da je ovo istina i da je Bog vjeran svojim obećanjima. Ako me ljubite, zapovjedi ćete moje čuvati. I na kraju kaže ponovo, tko ima zapovjedi i čuva ih, taj me ljubi. I zamislite, redak prije tog obećanja duha, Isus kaže, ako me što zaištete u moje ime, učinit ću. Ako me što zaištete u moje ime, učinit ću. Bože, hvala ti na toj riječi. Evo, hvala ti na toj riječi. Ok, zagovorna molitva. Što bi bila zagovorna molitva? Može mi neko reći? Niko se nije javio dobrovoljno. Ok, budem ja onda. Kratko samo ću opisati. Evo, svojim riječima, zagovorna molitva bi bila molitva prošnje za nekoga ili za nešto. Katekizam Katoličke crkve kaže da je zagovorna molitva prozbena je molba koja nas izbliza usklađuje s Kristovom molitvom. On je jedini zagovornik kod Oca za sve ljude, osobito za grešnike. On može do kraja spasavati one koji po njemu pristupaju k Bogu, uvijek živ da za njih zagovara. Tu ćemo malo stati. Znači, najveći primjer zagovornika je sam Isus Krist. Pazite što kaže katekizam Katoličke crkve, da je On uvijek živ. On je živ da za nas zagovara kod Oca. I kaže, može do kraja, znači jedini On može do kraja spašavati one koji po njemu pristupaju Bogu. Po vjeri, po milosti. Nedavno sam postio, malo sam postio, nisam puno, i baš mi Gospodin provodio me kroz taj post. Pronašao sam nešto u sebi što je malo meni bilo možda malo skriveno, pa se malo mi se razotkrilo. Radim takav posao da se susrećem sa puno ljudi. I kako sam postio, rekao sam, idem svoje misli
usmjeriti prema Isusu. I onda sam molio onu gospodinovu molitvu, gospodine Isuse Kriste, Sine Božiji, smiluj se meni grešniku. I to sam jednostavno ponavljao onako, sam sebi sam bio dosadan, znači kad god bi mi misli htjele krenuti u nekom drugom smjeru, možda u nekom lošem smjeru, ja bi se samo vraćao na to, gospodine Isuse Kriste, smiluj se meni grešniku. I onda u jednom trenu ja pronađem sebe kako totalno imam predrasude prema drugim ljudima. Znači, to je ljudi prestrašno, koliko imao sam, kajem se, predrasude prema drugim ljudima koje ni ne poznajem. Ljudima koje susrećem, koje bi trebao uslužiti i to, koliko sam ih ja osuđivao, a da ih ni ne poznajem. Samo prema onome što vidim možda ili nešto što čujem, a što zapravo veze s vezom nema. Hvala Bogu, onda odmah sam krenuo dalje, sad iz dna duše, gospodine Isuse Kriste, smiluj se meni grešniku. I onda me ta molitva nekako, kako bi vam rekao, kao da je gospodin bio blizu mene, kad bi god zazvao njegovo ime, kao da je bio blizu mene. Kaže Božja riječ, kogod zazove ime gospodnje, bit će spašen. Zamislite to, kako dobro. Znači, meni je došla sad misao od sad pa nadalje, pa cijeli život ću ponavljati samo tu molitvu. Gospodine Isuse Kriste, ne znam ni dan, ni čas kad će doći taj dan. Niko mi ne da garanciju da ću sutra biti živ. Je li tako? Ali daj da imam taj zadnju riječ, gospodine Isuse Kriste, Sine Boži, smiluj se meni grešniku. I čak mi je gospodin odveo tako daleko da sam krenuo zagovarati molitva zagovora za ljude koji sam jako puno osuđivao. Zamislite, bio sam strogi sudac. A Božja riječ kaže, ne sudite da ne budete suđeni. A to sve se meni u mislima vrtilo. Ne znam, kad bi na posao došao neki darker, onako, možda neka majica koja prikazuje nekakve demone ili neprijatelje i to. Jednostavno sam osuđivao takvu osobu. A zapravo istina je da nije čovjek naš neprijatelj. Da nije čovjek taj kojeg trebamo mi osuđivati, suditi, nego grijeh. Znači, grijeh trebamo strogo osuditi, ali ne grešnika. I onda me to odvelo putem zagovaranja. I tako sam onda kroz tako susrete s nekim ljudima, umjesto da ih u mislima osudim, ja sam zagovarao za njih. Prvo za sebe, da meni se gospodin smiluje jer sam slab, jadan i grešan bez njega. Bez Duha Svetoga, bez Isusa, ja sam totalno jadan. I ispričat ću vam sad, ovo ljeto smo bili na moru, ja čak nisam planirao ići na more, jer tako nešto nam se izdogađalo što se tiče financija i tako, ja sam imao neke druge planove, ali kako imam malu djecu i mislim čak da su to oni izmolili. Ja naučio sam svoju kćer moliti i ona je to izmolila. Uglavnom bili smo na moru i bili smo u apartmanu od jedne obitelji koja jesu vjernici, ali nisu baš, ne idu baš u crkvu, možda blagdanima i tako. I prvo što sam primijetio je bilo malo to svjetovno, ta žena ima četvero djece, isto ko i mi, ali oni su malo su stariji i tako, i primijetio sam ono kako taj sin stariji, onako malo je frajer, ono vožnica, autima i to. Primijetio sam neke tako svjetovne stvari i kod kćerke njezine i tako, i umjesto da
osudim ili ne znam da, da kažem a oni su ovako onako, ja sam krenuo zagovornu molitvu. Ali kažem, baš kroz ovu molitvu, Gospodine Isuse Kriste, Sine Boži, smiluj se meni grešniku. I, i čak je na to, bilo je klanjanje, ja nisam mogao vjerovati, rekao, Gospodine, super, ja na klanjanje i na klanjanju ja prikazujem i tu obitelj, i sebe, i etovanje, i sve. Moram posvjedočiti Isusu presvetom oltarskom sakramentu, to klanjanje. Dragi moji, to je izvor žive vode. To je izvor na kojem se trebamo često napajati. I kad smo već bili pred kraj ljetovanja, primijetio sam promjenu na tim mladima, na tom dečku i toj curi. I to je bila jedna pozitivna promjena, gdje recimo ona onako počela je pokrivat grudi, onak ne, kao da se nešto malo promijenilo. Ne? I ta gospođa koja nas je ugostila, s njom sam ušao u razgovor o vjeri i onda je ona meni počela isto nešto pričat, uspio sam nešto malo njoj posvjedočit. I tako vidio sam da je molitva imala utjecaj. Molitva imala utjecaj prvo na mene, kakav ću ja biti prema drugome, da li ću ga osuditi, ili ću moliti za njega, ili ću ga ljubiti. A onda je ta molitva počela malo mijenjati okolnosti. A sad kad već pričam o tome, moja kćerka, imali smo štap jedan za pecanje, malo smo pecali, tak smo uživali, i ona se molila da ja ulovim oradu. Dva puta se molila. I što mi... I ja sam ulovio, tri orade sam ulovio. Znači, nevjerojatno. Znači, čovjek koji ima vrhunsku opremu, peca tamo stalno, ništa ni ulovio, on govori, nema ništa, joj, ono, ništa. Ja dođem, bacim, onako ujutro, ne znam, u pet ujutro, pola šest, već je ono dan i to. Bacim, znači, nije prošlo pet minuta, ono, vadim van, ja gledam orada, onako. I poslije meni Mirjam kaže, tata, ja sam se molila da ti uloviš oradu. Ja rekao, Mirjam, to je zbog tvoje molitve. Znači, ja sam 100% vjeren, to je zbog njezine molitve. Tako da roditelji učite djecu da mole, oni mole sa srcem i oni su iskreni, oni su potpuno iskreni i nemojte se čuditi, tak se to ostvari. Neki ljudi misle da je molitva gubljenje vremena. Da molitva ništa ne mijenja. A molitva zapravo može puno toga promijeniti. Jer znate da molitvom možemo zaustaviti ratove. To je, ja mislim, bila Gospina poruka jednom gdje je ona rekla da molitvom možemo zaustaviti ratove. Zagovorna molitva. Ok. Gospodin me malo potaknuo na ovaj dar razlučivanja dobra i zla. S tim darom sam se susreo, stvarno već ima puno vremena, ali možda 10 godina, kad sam prvi put nekako se susreo, malo ušao u to, ali nikada nisam iskreno zavapio Gospodinu da ja želim taj dar, da ga ja želim imati. Onda mi je jedna osoba koja ima taj dar me malo prosvijetlila i pomogla mi je u nekim stvarima kada sam molio za jednu osobu koja je imala suicidalne misli. I ja jednostavno, ta molitva nije imala utjecaj i tako. Neću nikoga imenovati, nisam se ni dogovarao s njima, ni ne znaju, ali uglavnom, ova osoba koja ima dar razlikovanja duhova mi je rekla da molim za taj dar da vidimo šta je u pozadini. I nekako Gospodin mi je nekada povremeno davao taj dar. Znači ja pričam o tom daru, ja ga uopće nemam. Imam ga, ali nisam ga koristio, znači nije razvijen. Evo, Bog me potaknuo, Gospodin me potaknuo da pričam o tome.
da vam posvjedočim u stvari i onda po tom daru, kako smo molili, taj duh smrti koji je bio nad tom osobom je prešao preko jedne osobe iz obitelji. Zanimljivo. Bila je poveznica tamo. I onda, znači, korijen je bio u obitelji. Znači, to ne mora znači da je uvijek to tako. U tom slučaju je bilo tako. I onda kad smo počeli moliti da vezati taj duh, korijen, u Isusovo ime, onda se dogodila promjena. Onda se dogodila vidljiva promjena na toj osobi. Bogu hvala, ta osoba je živa, nije si oduzela život. Poslije toga se vraćalo, ali svaki put kad bi se htjelo vratiti, znali smo koji je korijen problema i onda smo mogli ciljano moliti za tu osobu. To se zove zagovorna molitva koja je ciljana točno za ono što treba. Zato dar razlučivanja duhova ide jako dobro sa zagovornom molitvom. Ima jedan primjer, Derek Prince i njegova žena Ruth. Zanimljivo je, Derek Prince to priča, svjedoči, kak je on u toj službi, u tom trenu imao je snažan dar vjere, a njegova žena imala dar razlikovanja duhova. I on je molio za jednog dečka za kojeg nikako nije, molitva nije dopirala do njega, a imao je snažne manifestacije zloduha. Znači, imalo je ono očitovanja zloduha. Jel? I onda je njegova žena se pomolila i rekla je da se taj duh navezao na njega preko okultne glazbe. I onda kad je on po daru vjere molio za, svezao taj duh, molio za tu stvar, osoba je bila oslobođena. Znači, danas u crkvi nam je jako potreban taj dar razlučivanja duhova. I kak sam razmišljao o tome, kak mi to gospodin progovorio o tome, poželio sam taj dar malo, ali mi je pokazao kome on daje taj dar. Tko zapravo ima taj dar, pokazao mi je tip osobe koja ima taj dar. Svi smo mi primili te darove i gospodina može povremeno davati, ali ima osoba koje su taj dar dobili baš snažno. Baš snažno i oni su nam jako potrebni u crkvi. Kaže Božja riječ ovako. Hebrejima 5. poglavlje 14. redak, Pavao kaže: a za zrele je tvrda hrana, za one koji imaju iskustvenom izvježbana čula za rasuđivanje dobra i zla. Znači, Pavao nam tu već otkriva jedan dio koji ljudi, koji kršćani dobivaju taj dar malo više, malo punije. Znači, to su zreli kršćani koji imaju iskustva. E sad, kad pričamo o zrelim kršćanima, nije nužno da osoba mora imati 20 godina iskustva, ovakvog, onakvog, ne znam ni ja šta. Znači, i mlade osobe mogu postati zreli kršćani. Tu sve ovisi koliko smo mi otvoreni, koliko se mi predajemo. Jedan od takvih primjera mladih osoba je definitivno jedan propovjednik koji živi u Poljskoj, Marcin Zelinski se zove. On je svjedočio, sa 15 godina se obratio, sad ima 30 godina. On kad propovjeda, uglavnom su to veliki seminari, redovito se događaju znaci čudesa, znamenja i ozdravljenja. Ali on priča taj svoj odnos još dok je bio mlad. Znači, njegov odnos sa gospodinom, što je on više pribivao u njegovoj prisutnosti, što je više uživao, što je više upoznavao Isusa, što je više čitao Božju riječ, taj njegov odnos je doprinio da što prije sazrije u duhu. Znači, tu ne želim ograničiti, potrebno ti je 10 godina to i to da postaneš zreo.
Ne, nekome je možda potrebno 20 godina, nekome je možda potrebno 3 godine. To je, ja bih rekao, individualno, kada osoba postaje duhovno zrela. Znači, zreli kršćanin ima taj dar razlučivanja duhova, razlučivanja dobra i zla, malo pojačano. Ako se sjećate, prije 2 tjedna, ko je bio na susretu, časna nam je govorila o onoj prispodobi o kukolju. Tko je bio prije 2 tjedna na susretu? O, bilo vas je dosta. Ok, baš nam je lijepo, časna nam je baš lijepo govorila o tome, obrazložila nam je, ali zanimljivo je, to je čak u današnjim čitanjima koje je bio na misi, kad Isus govori, kad on tumači tu prispodobu u kukolju svojim učenicima, onda im govori da žeteoci su anđeli koji će razdijeliti dobre od zlih. I zanimljivo je, oni imaju potpuni dar razlučivanja dobra od zla. Znači, ti anđeli koje će Bog poslat, na kraju oni će imati potpuni dar razlučivanja duhova i dobra od zla. Znači, mi ga najvjerojatnije nećemo imati u potpunosti kao što ga imaju ti anđeli. Ali što nam još to govori? Slušajući svog svećenika u župi, znači on je rekao da Bog, da ne možemo reći da se netko rodio potpuno zao ili da se netko rodio potpuno svet. Znači, to ne možemo reći. Da se to dogodilo u trenutku rođenja. Nego, Božja riječ kaže da kad je Bog stvarao čovjeka, da vidje da je jako dobro. Znači, čovjek je u stvari dobar. Boga je stvorio dobroga. Ali nam u toj prispodobi kaže da su 2 sijača. Jedan je Isus koji sije, a drugi je đavao koji sije. 2 su sijača. I sad, zanimljivo je, ako imate nekakvo imanje, zemljište nekakvo, i ako na tom zemljištu ništa ne posadite, ostavite to zemljište, nakon nekog vremena će narasti trnje, korov, svašta će se dogoditi. A zanimljivo je, ista ta zemlja, kad se dobro obradi, kad se posije dobar plod, ista ta zemlja rađa dobrim plodom. I tako je s našim srcem. Znači, ne smijemo zapustiti naše srce. Zato nam treba taj dar razlučivanja dobra i zla, razlučivanja duhova. Da znamo što dolazi od Gospodina, što dolazi od zloga. Meni se to evo pokazalo kroz ovu molitvu, kad sam molio Gospodine Isuse Hriste, smiluj se meni grešniku, onda mi se pokazalo kako neprijatelj stalno u mene želi posijati da budem, da sudim, da imam predrasude prema drugima, kako bi spriječio da budem, da imam zagovornu molitvu prema svima. Bez obzira ko je kakav. Znači, to moramo početi razlikovati. Tu nam je i časna rekla da dobro pazimo tko sije u naše srce. Kakve su nam misli? Ok. Kad govorimo o darovima Duha Svetoga, ima ih puno. Ja sam samo izabrao sada razlučivanje dobra od zla. Htio bih navesti još jedan primjer, neću dugo govoriti, htio bih navesti još jedan primjer jednog snažnog zagovornika koji nam pokazuje da zagovorna molitva ima veliku snagu, a to je naravno Mojsije. Mojsije je bio jedan snažan zagovornik i meni je divan
meni je divan taj njegov karakter, njegov način ponašanja. U stvari, htio bi ja imati, kad se radi o zagovornoj molitvi, htio bi ja to imati. Kad je narod sagriješio, kad je on bio na brdu, kad je nosio onaj 10 Božjih zapovjedi, dok je bio gore, u međuvremenu narod je mislio, nema Mojsija, nema Boga, i onda su napravili zlatno tele. Znači, nevjerojatno, napravili su najgoru moguću stvar koju su mogli napraviti. Najgori mogući grijeh koji su mogli. Znači, ja mislim da je to Bogu bilo, to je bilo gore nego da je to napravio neki poganski narod. Poganski narodi su uglavnom to i radili. Ali kad je Božji narod, kojeg je Bog izveo, kada mi kršćani, koji vjerujemo, napravimo tako nešto, grijeh idolopoklonstva protiv prve Božje, to je gore nego što ovi koji su pogani rade te stvari. I to je tako izgledalo. I sad Mojsije dolazi, Mojsije kad je vidio to, baci te 10 Božjih, razbije ploče, razbije, sasjeće to tele, spali u ognju to tele. I poslije toga, pazite ovo, Mojsije s mjesta pade na zemlju i pokloni se. Onda reče, Gospodine moj, ako sam stekao blagonaklonost u tvojim očima, onda Gospodine pođi s nama. Premda je narod tvrde šije, oprosti naše grijehe i naše opačine i primi nas za svoju baštinu. Znači on pade na zemlju, pokloni se i molitva zagovaranja. Kroz pokajanje. Molitva zagovaranja, znači on se kaje za tuđi grijeh. Mi često, ja priznajem sam sebi, prvi ću dići ruku, mi često vidimo neke stvari, poznate su nam neke stvari, poznate su nam neki čak i bliski osobe i članovi obitelji ili prijatelji ili kolege na poslu, poznato je, nam je da nisu na dobrom putu, da su u teškom grijehu, da idu krivim putem, ali često puta u nama se ne javlja taj osjećaj suosjećanja da Bog spasi to, da Bog oprosti. Često puta nema toga. Nema tog feelinga, nema to da ćeš doći, past na koljena, poklonit se i molit, Gospodine, oprosti mu grijehe, oprosti mu, molim te, da dođeš i da se kaješ. Evo, vjerujem da mi je Gospodin rekao da nam za taj dio, da za taj nam dio treba Duh Sveti, treba nam jače predanje Duhu Svetom, trebamo se učiti od Isusa jer je on i blaga i ponizna srca. Trebamo paziti na sadržaj svojih misli, trebamo paziti na ono što unosimo u sebe kroz medije, kroz razne stvari, i onda će se pojačati to, taj osjećaj za drugog čovjeka. Jer on se nije rodio sam po sebi zao. Njega je Bog stvorio dobrog. Ali đavo je taj koji je posijao grijeh. Đavo je taj koji je napravio nered. A znate zašto Isus došao? Ima jedan citat, sad ćemo ga pročitati. Kaže ovako, 1 Ivanova 3.8. Tko čini grijeh, od đavla je, jer đavao griješi od početka. Zato se pojavi Sin Božji da razori djela đavolska. Ovo mi je super. Znači, zato je Isus došao da razori djela đavolska, ne čovjeka. On nije došao osuditi čovjeka, nego spasiti. I sad ja gledam, Isus je imao, izganjao je zle duhe, ozdravljao je.
I stvarno je onako, to kad čitamo Bibliju, mene to uvijek fascinira kako je govorio, što je radio, kako je liječio, kako je odgovarao farizejima. I to me stalno fascinira. I zanimljiv mi je onaj događaj kad je onog opsjednutog kojeg niko nije mogao osloboditi, apostoli ga nisu mogli osloboditi, kad je izagnao legiju, đavla legija, i bilo ih je puno, u divlje svinje, u one svinje, i onda su te svinje niz obranak i u rijeku. I sad zanimljivo je, taj dječak je bio ozdravljen toga trena. Ali ljudi koji su bili zdravi su rekli, zamoli Isuse, odi odavdje. A zašto su to rekli, Isuse, odi odavdje? Zato što su im bile vrijednije svinje od onoga što Isus napravio. I ja gledam apostole. Apostoli su radili takva čudesa. Znači, Pavao isto samo se okrene, bilo je u nekoj ženi je bio zloduh koja je se bavila vračarstvom svime svačime, i Pavao, hop, ajmo van, oslobodi tu ženu, i ovi se pobune, cijeli grad, pa ona im je donosila dobit. Ja to ne mogu, mislim, meni je to teško shvatiti, ali tu daje ona riječ koja kaže, ali ljudi su više ljubili tamo nego gospodina. I zato je gospodin je dozvolio, apostoli su svi, skoro svi su bili mučenički ubijeni od ljudi, ne od đavla. Ajmo reći, možda đavao je imao prste u tome, ali čovjek je taj koji je na kraju izabrao. Oni su ozdravljali ljude, oslobađali su ljude. Njihov neprijatelj nije bio čovjek. Kaže Isus, mene su progonili i vas će progoniti. Ova riječ nije baš da škaklja uši, niti sam ja tu. Sam molio gospodine, nemoj da budem ovdje da bi se svidio nekome. Ono što ti imaš, to želim govoriti. Da vidimo što sam još htio reći. Zagovorna molitva. Ok, još sam htio nešto reći. Da ne budemo mlaki. Kad je slavljenje, kad je klicanje, kad je molitva. Recimo, samo si stavite kad je nekad voljena osoba u pitanju. Kako onda moliš? Kad je neka voljena osoba, kako odmah žarko, kako odmah ideš, preporučaš se u molitve, kako je odmah nešto se uzburkalo. A često puta nam se dogodi da kad se radi o nekome, onda se taj žar ugasi, onda više, evo večeras ćemo moliti, zagovorna će molitva biti za ovaj grad, kroz pokajanje, ali molit ćemo i za da prestane rat u Ukrajini i Rusiji. Ali nemojte biti mlaki. Nemojte biti mlaki. Dajte Duhu Svetom da vas zapali. Dajte Duhu Svetom da probudi u vama suosjećanje. Ono što je Mojsije imao. Ono što je Mojsije prepoznao. I da tako molimo. I ta molitva ima snagu. Ta molitva mijenja okolnosti. Znači, molitva mijenja okolnosti. Nedavno smo u župi imali klanjanje 8 dana od 0 do 24. Ja rekao, di me nađe? Evo, ovi koji me malo bolje poznaju, tu iz članovi zajednice, znaju koliko volim neprestanu molitvu, da smo povezani i da ta molitva ne prestaje, da je cijelo vrijeme... Ja to volim reći da se cijelo vrijeme ono proboj se dogodio i cijelo vrijeme je otvorena milost koja pada. Nema prestanka, ne. Ja rekao, di me nađe, čovječe. Ja se odmah tamo zapisao, ono, svaki dan, ja imam te termine. I zanimljivo je, bila je nakana za, znači, 8 dana smo neprestano se klanjali pred gospodinom. Nakana je bila za župu, za obnovu župe, za obnovu obitelji.
za narušene odnose, za razorene brakove i tako. I ja sam bio uglavnom u jutarnjim satima molio i tako, i neke su osobe sa mnom molile, tako nas je Duh Sveti onako doticao, to je bilo predivno. I onda je jedna osoba je čula za to i tako, onda se rekao svećeniku, tako da na kraju kad je to klanjanje završilo, meni su pozvali da svjedočim. To je zanimljivo isto, ono, ja rekao, gospodine, kak si otvorio, evo, to je baš bilo zanimljivo. Molitva totalno je mijenjala, kak bi rekao, baš je mijenjala atmosferu. I ovi ljudi koji su bili aktivni u tom klanjanju, koji su odvajali svoje vrijeme, svi su svjedočili da su puni radosti i da žele još. I onda smo napadali ovog velečasnog, želimo još, a on ne zna di bi, ono, ne može nam ostaviti presveto, jer nema, ono. I onda smo dogovorili da ćemo imati jedanput mjesečno noćno bdjenje, klanjanje i tako. I baš se otvara onako i za mlade. I kažem, ja baš vidim i vjerujem da Gospodin podiže nove mlade. Ali ne po nama, nego po molitvi koja otvara duhovni prostor. I to jako puno po molitvi pokajanja za naše grijehe, za naše propuste, za grijehe drugih. Amen. Tu ćemo stati. Želim vam zaista ohrabriti da budete gorljivi zagovornici. Bog traži zagovornika. Znači, svi možete biti zagovornici. Ne samo da primate, nego da ponekad i dajete. Da ponekad budete taj zagovornik koji će zagovarati za drugoga. Ne samo da budemo oni koji se preporučamo u molitve, joj, nije mi dobro, joj, moli za baku, dedu, mamu, tatu, ženu, nego da ti budeš gorljivi zagovornik koji će prvi stat, pa ako ne ide, onda idem braći i sestrama u zajednicu. Ali zajedništvo nam je jako bitno, jer Pavao govori, različiti su darovi. Nismo svi spremni, to je jako rijetko da jedna osoba ima sve darove. To je jako, jako rijetko. Znači, nije nemoguće, ali to je jako rijetko. Zato što nama fali predanja, nama fali pouzdanja u Boga i vjere. I zato mi u zajedništvu, Bog želi to zajedništvo, svako ima po nešto. I onda smo zajedno puno jači. Neko ima dar vjere. Neko ima dar razlučivanja duhova. Neko će reći, za to treba moliti. Onda ovaj koji zna Božju riječ malo bolje, on će zagovarati po vjeri, po Božjoj riječi. I tako jedni druge, neko ima riječ spoznanja, neko ima riječ proroštva. I to sve izgrađuje crkvu. I Isus je došao da uništi djela đavolska, da nas spasi i otkupi. I on je, kaže katekizam, jedini zagovornik koji je uvijek živ i ima potpunu, znači on ima potpunu snagu da nas spasi po njegovom imenu. Hoćemo žarko moliti ili ćemo mlako moliti? Šta vi, evo, pitam vas, hoćemo žarko moliti ili mlako? Žarko! Idemo ustati. Hvala ti, Oče nebeski Bože, za Tvoga ljubljenoga Sina, Gospodina našega Isusa Krista, koji je predivan. Isuse, ti si predivan. Isuse, ti si predivan, ti si jedini svet u svim svojim riječima i djelima. Ti si jedini svet, ti si svet, svet. Gospodine, molimo te, pruži svoju ruku. Pruži svoju ruku na ovo mjesto.
Pokaži nam, Gospodine, da si tu. Hvala ti, Gospodine, što ti po nama želiš raditi. Što ti po nama želiš nastavljati svoje djelo i što naša molitva ima snagu i autoritet u tvome imenu. Kora lamara lamasara, aleluja, slava ti Isuse. Aleluja, slava ti Isuse. Aleluja, slava ti Isuse. Koro loro loro. Uništi, Gospodine, djela đavolska. Uništi, Gospodine, djela grijeha naših otaca. Uništi, Gospodine, djela đavolska u nama, među nama, u našim obiteljima. Hvala ti, Gospodine, za svaku osobu ovdje, za svakog čovjeka ovdje. Ti si nas želio. Gospodine, da nas nisi želio, ne bi nas i stvorio. Stvorio si nas iz ljubavi, jer si nas želio. Korolo varala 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 varala. Gospodine, molim te, tamo gdje je razočarenje, pruži svoju ruku sada. U Isusovo ime to razočarenje odlazi. Korala varala varala. Isuse, molim te, daj svoju riječ, svoje ohrabrenje, daj svoju radost. Izli svoju radost, Gospodine. Izli svoju ljubav, izli dodir, poljubat tvoj, Gospodine. Kira la bara la bara la re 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 re. Gospodine, otkupi svoj narod, oprosti nam naše grijehe, očisti nas, operi nas, Gospodine. Ne zapusti nas, Gospodine. Ne zapusti svoj narod, Gospodine. Ne zapusti nas. Ne daj, Gospodine, da neprijatelj sije. Ne daj, Gospodine, ne zapusti svoj narod. Kora la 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 la. Gospodine, neka ovaj hrvatski narod bude hram Duha Svetoga. Neka cijeli narod bude hram Duha Svetoga. Baš imam sliku Hrvatske. Možete si zamisliti kako Hrvatska izgleda na karti i molite, neka ova Hrvatska bude hram Duha Svetoga. Neka ova Hrvatska bude Božji narod, Božji narod. Božji. Gospodine, tako te trebamo. Tako trebamo silu tvoju. Kora la barala parasiri barala marahara la barala. Neka ova Hrvatska bude hram Duha Svetoga. Hram Božji, Gospodine. O ra la ba ra la le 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 lo ra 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 la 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 le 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 le. Ko ra la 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 la. Ko ra la la le. Gospodine, molimo te za našu vladu. Gospodine, zahvaljujemo ti za njihove živote. Molimo te, Gospodine, pošalji anđele svete, pošalji silu od ozgo. Spasi, Gospodine, spasi, Gospodine. Oprosti grijehe ovome narodu, Gospodine. Tvoja riječ je silna, ti vidiš sve, Gospodine. O, kako je Marija kliktala i veličala. I kako je rekla, silne zbaci s prijestolja. Gospodine, ko može protiv tebe? Ko može protiv tebe? Trebamo te, Gospodine. Dođi u sustav ove države, u svaku poru. Dođi, Gospodine. Spasi ovaj narod. Ora la bara la bara si ra la ra ra re re. Ti si silan Bog, činiš čuda velika, ja vjerujem, ja vjerujem. Ti si silan Bog.
silan Bog. Činiš čuda velika, vjeruje, vjeruje, Gospodine, prikazujemo ti naše župe, naše crkve, prikazujemo ti naše svećenike, Gospodine, donosimo ti naše svećenike. O Gospodine, probudi žar u njima, zapali vatru Duha Svetoga u njihovim srcima. Gospodine, daj im dar razlučivanja duhova. Poveži, Gospodine, ujedini našu crkvu, naše svećenike, biskupe, Gospodine. Gospodine, daj da među našim biskupima bude novih Mojsija, koji će ganuto klečati, vapiti pred Tobom, postiti pred Tobom, kao što je Mojsije, Gospodine, 40 dana nije jeo niti pio, kao što Mojsije od ganutosti, od Božje blizine, natapan Tvojom blizinom, Gospodine, daj da svaka naša župa ima jednog Mojsija, jednog svećenika, koji će moliti za svoju župu, Gospodine, koji će zagovarati za svoju župu. Gospodine, molimo te za svete svećenike, Gospodine. Zahvaljujemo ti, Gospodine, za one koji već jesu to. Zahvaljujemo ti, Gospodine. O, Gospodine, ima ih. Ima ih među nama. Ima ih među nama. Ni ne znamo za njih. Kleče u suzama pred Tobom i zagovaraju za nas da nam otpustiš grijehe naše poradi imena svoga. Gospodine, daj da svaka župa, molimo te da svaka župa ima jednog takvog svećenika. Hvala ti Isuse. Hvala ti Isuse za ovaj grad, za ovaj grad Zagreb. Molim te, Gospodine, oprosti nam naše grijehe. Očuvaj nas, Gospodine. Očuvaj nas od propasti. Gospodine, ti sve znaš, ti sve vidiš. Gospodine, smiluj nam se. Smiluj nam se po predragocjenoj krvi. Oprosti nam naše idolopoklonstva. Oprosti nam, Gospodine, vrijeđanje Tvoga svetog imena. Oprosti nam, Gospodine, bogopsovke. Oprosti nam, Gospodine, bezakonja svakakva. Oprosti, Gospodine, i našim vladajućima u gradu. Hvala ti za njihove živote. Ti si ih stvorio jer ti si ih želio. I molimo te, Gospodine, da razoriš djela đavolska u vladi ovog grada. Molimo te, Gospodine, da razoriš djela đavolska u ovome gradu. Molimo te, Gospodine. Spasi ovaj grad, Gospodine. Spasi ovaj grad, oprosti nam naše grijehe. O, Gospodine, oprosti nam naše grijehe. Podigni među nama one koji će imati dar razlučivanja dobra od zla, dar razlučivanja duhova. Podigni, Gospodine, zagovornike koji će dan i noć moliti, stajati pred Tvojim licem, zagovarati za ovaj grad. Podigni, Gospodine, molitelje koji će dan i noć kao stražari stajati. I ne, oni ne smiju zašutjeti. Ne smijete zašutjeti vi što podsjećate Jahvu. Ora la barara.
Gospodine, molimo te za naše obitelji. Gospodine, molimo te osobito za razrušene brakove. Obnovi, obnovi, Gospodine, po sakramentu ženitbe. Po imenu Gospodina Isusa Krista, neka sva djela đavolska budu razorena, neka brakovi budu obnovljeni, ljubav bude obnovljena, neka se bračni drugovi pomire u Isusovo ime. Po Duhu Svetom, Gospodine, neka dođe pomirenje po Tvome svetom imenu. Gospodine, ne daj da zaboravimo na Tebe. Gospodine, ne daj da brzo zaboravimo sve što si nam učinio. Gospodine, Duše Sveti, podsjeti nas kako si dobar. Tako si dobar, Gospodine. Vječna je ljubav Tvoja. Hvala Ti, Gospodine. Vječna je ljubav Tvoja. Vječna je ljubav Tvoja prema nama, grešnicima. I svatko ko zazove ime Isusovo, bit će spašen. Hvala Ti, Gospodine, što je samo dovoljno zazvati Tvoje sveto ime. Gospodine, molimo Te za one koji su na smrtnoj postelji i čekaju trenutak kada će umrijeti. Gospodine, molimo Te, pošalji svoje radnike, svoje anđele, pošalji nas ako treba, da im posvjedočimo, da im upotrijebi nas Duše Sveti. Molimo Te za njih, da prije nego što umru, da zazovu Tvoje sveto ime i da ih spasiš. Gospodine, Ti si rekao, ako se bezbožnik obrati, Ti ćeš ga spasiti, Ti ćeš mu oprostiti. Tebi služimo i drugog nema. Ti si jedini Bog, Tebi služimo, drugog nema. Ti si jedini Bog, drugog služimo i drugog nema. Isuse, Ti si jedini Bog, Tebi služimo, drugog nema. Samo Ti si jedini Bog i Tebi služimo, drugog nema. Ćemo služi drugom Bogu jer samo Ti si jedini Bog, Tebi služimo, drugog nema. Isuse,
nema. O Jahve, ti si jedini Bog, tebi služimo, drugog nema. Samo ti, ti si jedini Bog, tebi služimo, drugog nema. Samo ti, ti si jedini Bog, tebi služimo, drugog nema. Mojsija, došla mi je slika Mojsija, kada je Božji narod osvajao obećanu zemlju i dok je Mojsije držao ruke podignute, oni su pobjeđivali. Kada bi mu ruke klonule, oni su gubili. Zato jer molitva ima snagu, Mojsije zagovornika, posrednička molitva koja ima snagu. I onda su mu Ben i Hur pomogli, digli su mu ruke i oni su pobjedili. Sad ćemo podići svi ruke. I nemojte da vam olako klonu ruke, nemojte na malo bola odmah spuštati ruke. Sad ćemo moliti da rat u Ukrajini i Rusiji prestane, jer ljudi, ovo je ozbiljna situacija. Čovjek nikada nije raspolagao tako snažnim i teškim oružjem kao danas. Ovo je jako ozbiljna situacija. Naša molitva ima snagu. Oče, u ime Isusa Krista, Sina ljubljenoga Tvoga, molimo Te za prestanak rata u Ukrajini i Rusiji. Molimo Te, Gospodine, oprosti, oprosti nam, Gospodine, oprosti, oprosti nam, Gospodine. Oče, jedino Ti možeš, jedino Ti možeš zaustaviti. Jedino Ti možeš zaustaviti plamen koji razara. Jedino Ti možeš slomiti koplja. Kaže Tvoja riječ da ćeš oružje pretvoriti u oruđe za poljoprivredu. Gospodine, neka Ti tenkovi postanu traktori. Neka to oružje postane ono što će nam služiti, a ne što će nas razarati. Gospodine, okreni ovaj rat. Jedino Ti možeš. Jedino Tvoja sila. Jedino Ti, Gospodine. Mario, Majko naša, moli za nas sada. Moli za nas sada. Sveta Mario, Majko Božja, moli za nas grešnike, sada, sada, Mario, Majko. Ora la mara, santa maradana, kira la maramata, sira la maradana. Gospodine, ima nas i tu među nama, oni koji su prošli stradanje rata i nevolje rata. Ima i oni koji znaju iz prve ruke kako je to. Gospodine, molimo Te sada za sve one koji su pogođeni ratom, koji su sada na bojištu, koji... Molimo Te, Gospodine, i za civile koje sada bombardiraju.
Gospodine, molimo te da prestane bombardiranje. Gospodine, molimo te da prestane uništavanje. U Isusovo sveto ime. Molimo te, Gospodine, za sve vojnike koji pucaju. Oprosti, Gospodine, oprosti nam. Molimo te, Gospodine, da prestanu pucati. Molimo te, Gospodine, i vjerujemo Tvojoj svetoj riječi, da lomiš koplja, da lomiš to oružje. Molimo te, Gospodine, za sve one koji sada jako trpe, koji su izgubili svoje voljene u tom ratu. Gospodine, molimo te da im ti budeš utjeha i da njihove okolnosti okreneš u dobro i da ih posvetiš, Gospodine, da budu sveti. Gospodine, ne dozvoli đavlu da njihove povrijeđenosti pretvori u još veći pakao. Gospodine Isuse, razori djela đavolska. Razori djela đavolska. Gospodine, I jedna osoba mi je prišla i rekla mi je da je u molitvi za, kad smo molili za prestanak rata u Ukrajini, dobila da još uvijek mlako molimo i da trebamo moliti kao što smo molili za Hrvatsku. I tako da budete svjesni toga, nastavljamo, budite poticaj u svojim župama sa župnikom, sa župljanima, već di ste uključeni. Mi ko zajednica ćemo sigurno nastaviti moliti, jer molitvom možemo zaustaviti ratove.